Put oslobođenja, put povjerenja. Bivši pripadnik Armije Republike Bosne i Hercegovine Husein Mujanović uhapšen je na osnovu zakona o univerzalnoj jurisdikciji koji je na snazi u Srbiji. Tužiteljstvo Bosne i Hercegovine potvrdilo je da je u radu predmet protiv Huseina Mujanovića. Na osnovu ovih informacija, Ministarstvo pravde Bosne i Hercegovine tražiće izručenje Mujanovića Bosne i Hercegovini. Prema istom zakonu o univerzalnoj jurisdikciji uhapšeni su Ilija Jurišić, general Jovan Divjak i bivši član predsjedništva Bosne i Hercegovine Ejub Ganić. Husein Mujanović, bivši pripadnik Armije Bosne i Hercegovine, biće zadržan u pritvoru Tužilaštva Srbije naredna tri mjeseca. Tereti se da je kao upravnik ratnog logora učestvovao u zločinima protiv srpskih civila od aprila 1992. do kraja 1994. godine u naseljima Hrasnica i Sokolović kolonija. Republika Srbija se vodi posebnim, da tako kažem, pravilima kada su u pitanju bivši pripadnici Armije Bosne i Hercegovine i primjenjuje određene propise i zakonske akte koji apsolutno, da tako kažem, su neprimjenjivi u zakonodavstvu Bosne i Hercegovine. Ministarstvo pravde Bosne i Hercegovine čeka da pravosudne institucije Bosne i Hercegovine dostave podatke o predmetu na osnovu čega će tražiti izručenje Mujanića Bosni i Hercegovini. Mi ćemo takvu sada obavijest, čekamo sada u stvari zahtjev nadležnih pravosudnih tijela, odnosno tužilaštva ili suda, zavisno ako je predmet, isti taj predmet u nekoj fazi od nekih sudova u Bosni i Hercegovini, od njih čekamo zahtjev i da taj zahtjev, na osnovu tog zahtjeva, dakle, tražimo kasnije ona izručenja Bosne i Hercegovine. Iz tužilaštva Bosne i Hercegovine potvrdili su da predmet Husein Mujanović postoji. U tužilaštvu Bosne i Hercegovine u radu je predmet protiv Huseina Mujanovića i drugih, te će tužilaštvo poduzeti mjere u skladu sa zakonom i međunarodnim propisima. Sve se dešava po istom scenariju po kojem su uhapšeni generali Armije Bosne i Hercegovine Jovan Divjak i Ejub Ganić na osnovu sporazuma o univerzalnoj jurisdikciji. Univerzalna jurisdikcija podrazumijeva u savremenom krivičnom pravu procesuiranje svih izvršilaca teških krivičnih djela bez obzira gdje se nalaze ili odakle dolaze. Ovo nije prvi, nažalost, slučaj i da problem s univerzalnom jurisdikcijom nema samo Bosna i Hercegovina, nego i Hrvatska, jer je Srbija sebi dala u nadležnost da može suditi za djela koja su počinjena, dakle, na teritoriji Bosne i Hercegovine i pri čemu taj, ono koga optužuju, uopšte nije, dakle, državljani Srbije, već državljani Bosne i Hercegovine. Republika Srbija, nažalost, koristi određene pravne propise protiv kojih se očigledno još uvijek ne postoji neki definitivni zakonski mehanizmi na koji bi bili djelotvorni na nivou države Bosne i Hercegovine i koji bi se mogli primjenjivati na način da se spriječe takva postupanja od strane Republike Srbije. Podsjećamo, Hrvatska nije dala saglasnost za otvaranje 23. i 24. poglavlja u pregovorima Srbije i Evropske unije upravo zbog optužnica koje je Srbija podizala protiv generala Hrvatske vojske na osnovu univerzalne jurisdikcije. Onda je isti taj zakon Hrvatska primjenjivala prema generalima Armije Bosne i Hercegovine. U Srbiji je na snazi zakon o univerzalnoj jurisdikciji za ratne zločine na prostoru bivše Jugoslavije.